19. sednica Skupštine opštine Stara Pazova počela je sa predlozima za dopunu dnevnog reda. Odbornička grupa Moja Pazova, Zelena stranka, Demokratska stranka, Pokret za opštinu Nova Pazova predložila je raspravu o šteti od suše i vremenske nepogode kako bi se pomoglo najugroženijim građanima, na što je predsjednik opštine Stara Pazova napomenuo da je lokalna vlast već počela sa sagledavanjem štete od suše. Ja lično sam obišao Atar i Surduka i Belegiša i deo Stare Pazove i znam kako to je, zato što sam odrastao na tom hlebu i rođen u Belegišu i živeo i bavio se poljoprivredom, i ja i moji roditelji i svi moji koji su živeli i ceo svoj život, malo ne sam živeo od poljoprivrede. I ova demagogija, zaista nemojte zamajavati građane u ovoj teškoj situaciji kada je ovo jako škartljiva, jako opasna tema. Vraća se to sve kao bumerang. Još jednom ponavljam, nikad niko nije svoju sreću izgradio tuđe nesreće. I nikad niko nije skupio političke poene na tuđe nesreće. Predlog pomenute dopune nije usvojen dok su odbornici usvojili predloge opštinskog veća u vezi izmena i dopuna programa poslovanja vodovoda o isporuci toplotne energije i izmene u školskim odborima. U raspravi o uređenju centralnog dela Stare Pazove i zapadnog dela bloka 25 Nove Pazove čulo se pitanje zašto nije usvojen generalni urbanistički plan Nove Pazove. Direktor urbanizma i predsjednik opštine Stara Pazova su objasnili da se radi na stvaranju uslova za izgradnju. Konstantno radimo na svim planovima u okviru naselja, ali zakon o planiranju izgradnje nam nalaže da postupamo po uslovima nadležnih distributera, odnosno organizacija i ostalih činioca celokupnog sistema, da bismo napravili planski dokument. Upravo to je ključan razlog zašto do današnjeg momenta plan je usvojen, jer je poenta upravo ono što ste i pomenuli, da moramo da stvorimo uslove da u svakom delu može da se gradi. To je hala o kojoj ste pričali, to je uređenje pijace, a da zbog uslova, odnosno znamo svi šta je problem u ovom delu, da ne može da se legalizuje objekt ili ne može da se gradi, problem je Ministarstvo odbrane, odnosno Vojska i Jardom Batajnice. Da iz razloga što to ne može da se prevaziđe ovog momenta, što ne znači da generalno neće moći nikada da se prevaziće. Ako se stvore uslovi da se to prevaziće, onda može i ovaj plan više grada se usvoji. Ali da bi obzirali da može da se gradi ono što je nama u interesu, evo posebno pričamo o hali, školskoj sportskoj hali u Novoj Pazovi, ovim planom omogućavamo da se ona gradi. Predloženi planovi su usvojeni kao izmena i dopuna programa poslovanja vodovoda, odluka o izmenama i dopunama o isporuci toplotne energije i imenovani direktori tri javna preduzeća. U narednom četvorogodišnjem periodu funkciju direktora javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija obavljaće Miloš Grković. Za direktora javnog urbanističkog preduzeća Urbanizam izabran je Darko Isailović, a za direktora javnog preduzeća Opštinska stambena agencija Saša Milićević. Odbornici Skupštine opštine Stara Pazova su također na 19. sednici usvojili informaciju o žetvi strnina, imenovali nove članove školskih odbora, predstavnike roditelja, a za govornicom su se čula odbornička pitanja koja su se najviše odnosila na komunalno uređenje naselja.